Pozdrav, ja sam Nevena, voditeljica jezičnog razvoja u tvrtci Erato, a Erato se bavi razumijevanjem prirodnog jezika i njegovom neposrednom primjenom u inteligentnim virtualnim pomoćnicima ili chatbotima. Nalazimo se u prostorima Tehnološkog parka Zagreb na Velesajmu, gdje je Erato dobio svoj ured, a ovdje nastaje naša jezično-softverska čarolija. S obzirom da su danas chat platforme najpopularniji oblik komuniciranja, Erato je razvio platformu na kojoj jednostavno i vi sami možete razviti chatbota ili virtualnog robota koji može komunicirati o bilo čemu. Možete ga koristiti za poboljšanje svojeg poslovanja, na primjer kroz bolju korisničku podršku ili za automatizaciju nekih procesa. Ali neka vam chatbot sam kaže nešto o sebi. Mi smo uspjeli pokrenuti svoje snove zahvaljujući AG grupi, pokrenite se i vi. Sad je vrijeme za rad, ali vidimo se kasnije na Erato HR. Pozdrav!